odložen početak grejne sezone u opštini Prijepolje. Opštinsko veće je donelo odluku da grejna sezona počne 1. novembra. Šta žene dobijaju, odnosno ne dobijaju odricanjem od prava na nasljeđivanje i upravljanje imovinom? Pitanje je na koje su odgovori ponuđeni na konferenciji koju je organizovalo Udruženje Forum žena Prijepolja u saradnji sa UN Women. U subotu 15. oktobra televizija Forum puni 14 godina. Tog datuma 2008. godine emitovana je prva emisija Vesti. Od lokalne televizije sa troje zaposlenih izrasli smo u priznat i prepoznat medijski brend u zemlji i regionu. Tim Limovizija iz Ekonomsko-trgovinske škole iz Prijepolja sa biznis idejom CodeCard učestvovao u finalu takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju. Odbojkašice Trenteksa u subotu počinju takmičarsku sezonu u drugoj ligi Zapad, u koju su se vratile nakon 5 godina. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 21 stepen prognoza je za dane vikenda. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Početak grejne sezone u opštini Prijepolje odložen je za 1. novembar odlukom opštinskog veća. Cena po kojoj će korisnici plaćati ovu uslugu još nije poznata. Iako je 15. oktobar datum kada zvanično počinje grejna sezona, ove godine u skladu sa merama štednje Vlade Republike Srbije, u nekim gradovima i opštinama radijatori u stanovima, školama i vrtićima neće biti topli od ovog datuma. Opštinsko veće je donelo odluku da grejna sezona počne 1. novembra. Do tada mi, ukoliko ne bude neki novi odluka, nećemo pružati uslugu grejanja našim korisnicima. Mi smo bili spremni da počnemo sa grejnom sezonom 15. Kotlarnice su sve remontovane, magacini sa ugljem su puni, rezervari sa mazutom su puni, tako da mi ćemo čekati dalja uputstva. Nema usluge pa neće biti ni računa za oktobar, ali ostaje veliko pitanje koliko će ova usluga koštati korisnike u opštini Prijepolje. Predlog javnog komunalnog preduzeća LIM da cena usluge grejanja bude uvećana sa 264 dinara na 396 po metru kvadratnom, koja je dostavljena opštinskom veću krajem avgusta, još nije dobila epilog. Zahtev za povećanjem cene usluge u komunalnom preduzeću pravdaju poskupljenjem mazuta za 67%, uglja za 157%, električne energije za 250%, kao i povećanjem minimalne cene rada za 30%. Ja se iskreno nadam da će neko prelomiti jednom i da kaže da povećanja mora biti. Znači, ne možemo mi funkcionisati sa ovim cenama u daljem periodu. Znači, ne možemo. Ja se samo bojim, ako nastavimo ovakvom politikom cena, da ćemo doći u kolaps. Da nećemo moći pružati ne uslugu grejanja, nego nećemo moći iznositi ni smeće, ni ćemo moći isporučivati vodu. Znači, jednostavno, sa jednom tom uslugom mi ćemo dovesti u pitanje kompletno funkcionisanje grada, odnosno komunalno preduzeća Lima. Koliko bi cena ostala nepromenjena? Njihovi gubici na kraju sezone bi bili oko 45 miliona. Kalkulisali smo koliko može da bude to povećanje i kako da se ono napravi, kako bi mogli da dođemo do neke prihvatljive nule od neke, da kažemo, pa eto, kažemo, subvencionisanje opet tih cena i opšte iznalaženja rešenja ne baš slavnih, kako bi mogli kao nešto slično prošle godine da pomognemo. U svakom slučaju nadamo se i mnogo očekujemo od Vlade Republike Srbije da će oni da nam ponude neko valjano rešenje. Apelujemo i na građane da ako ikako moguće daju maksimum svoj da izmiruju sve obaveze prema javnom komunalnom preduzeću, jer ostale energente mogu nabaviti jedino iz prihoda skupljenog i prikupljenog plaćanjem grejanja za protekli period. Pitanje je koliko će se odlaganjem početka grejne sezone uštedeti, ako većina domaćinstava već danima unazad koristi grejna tela, zbog čega bi se moglo pretpostaviti da je bilo logičnije da centralno grejanje krene 15. oktobra u jutarnjim i večernjim satima, što bi bilo dovoljno u odnosu na prognozirane dnevne temperature od oko 20 stepeni.
Očigledno je opštinsko rukovodstvo uvažilo mišljenje premijerke Ane Brnabić, koja je izjavila da nema potrebe da grejanje krene pre kraja oktobra, zanemarujući sa druge strane izjavu ministarke rudarstva i energetike Zorane Mihajlović da su svi subjekti u energetskom sistemu zemlje spremni za početak grejne sezone i da nema razloga za odlaganje, kao i da ima dovoljno energenata, gasa i mazuta. Žene koje su se odrekle nasledstva vrlo često se nakon toga pokaju kada dođu u teške životne situacije. Izlazak iz nasilne veze ili dobijanje nekog vida socijalne pomoći u velikoj meri su uslovljeni time da li se žena odrekla nasledstva. O ovim pitanjima i problemima bilo je reči na panelu šta dobijamo, odnosno ne dobijamo, odricanjem prava na nasljeđivanje i upravljanje imovinom, koji je organizovan u okviru konferencije Žene i nasljeđivanje, patrijarhalni obrasci i prava. Ličnom pričom, panel posvećen pravima na nasljeđivanje i upravljanje imovinom otvorila je Užičanka Milena Filipović. Nasledstvo od majke pod pritiskom supruga prepisala je na njega i nakon što je njegov posao propao, ostala je bez posla i imovine, a pritom se i razvela. Zahvaljujući podršci ženskih organizacija, izborila se za novi početak i sada je uspešna pčelarka. Pre nego što se uopšte odreknu svojeg nasledstva da razmisle da li je to dobro, ja sam to vođena pričom, muž je glava porodice, onda ti stereotipi, radi mira u kući i ostalo, a ne treba da se vode tom pričom, treba da razmišljaju svojom glavom, trebaju da prosto svoju imovinu čuvaju i nikad se ne zna u kom momentu im može trebati. Problem nasilja u porodici je usko povezan sa pitanjem nasljeđivanja, potvrđuju iskustva iz SOS telefona za žrtve nasilja. U većem broju slučajeva smo se suočili sa jednom poražavajućom činjenicom, a to je da, nažalost, žene budu u nasilju i u jako teškoj materijalnoj situaciji. Ne samo sa aspekta zato što su finansijski zavisne od nasilnog partnera, da nisu zaposlene, nego što nemaju apsolutno nikakvu svoju imovinu koju bi verovatno imale da se nisu odrekle nasleđa u korist, na primjer, svog brata ili svoje braće. I to je nešto što još više otežava njihovu ekonomsku situaciju, zbog čega one teže mogu da donesu odluku da izađu iz nasilja, da napuste nasilnika i da započu samostalno svoj život. Društvo nije dovoljno pravno edukovano da zna da postoje razlike kada se odriče nasledstva i kada se nasledstvo ne prihvata, smatraju u ženskom udruženju Kolubarskog okruga, koje sprovodi online kampanju Koliki je moj deo. Žene su onda počele da se javljaju u velikom broju, da šalju svoje lične priče koje se često odnose na te pravne procedure tokom raspodele nasledstva, međutim, sa druge strane, i žene same pričaju koliko dublje to ide, koliko su drugačiji tretman imale u detinjstvu zbog toga što su žene, koliko su drugačiji imali tretman unutar svoje porodice, dakle, da ne radi se samo o raspodeli imovine, radi se o jednom potpuno nepravednom tretmanu žene i devojčica u ovom društvu, koje kao takvo dalje rezultira da žene ne nasleđuju imovinu. Jedan od uslova za ostvarivanje novčane socijalne pomoći je da se osoba nije odrekla prava na nasleđivanje nepokretne imovine, zbog čega su mnoge žene ostale uskraćene za ovaj vid podrške. Panelisti su istakli i brojne članove Zakona o socijalnoj zaštiti iz 2011. godine, koji su neprimenjivi. Nikako da izmenim ovaj zakon o socijalnoj zaštiti, mada sam je uvek zagovarao da se radi novi zakon. I te 2011. možda sam bio jedna od rijetkih crnih ovci, ali taj zakon nije mi se ni tada sviđao, mnoge odredbe. I zapravo o tome što sam pričao, došli smo do toga da jedno 60-70% zakona jednostavno ne može da se primeni. Poručano je da žene dolaze iz različitih cipela, a zadatak društva i sistema je da im obezbedi dostojanstven život sa poštovanjem svih prava i bez nasilja. Panel je održan u okviru konferencije koju su organizovali Udruženje Forum žena Prijepolja i Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji uz podršku Evropske unije u okviru projekta Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti.
Pre 14 godina, 15. oktobra 2008. godine, emitovana je prva emisija vesti televizije Forum. Od lokalne televizije sa troje zaposlenih izrasli smo u priznat i prepoznat medijski brend u zemlji i regionu. Svih ovih godina uspeli smo da sačuvamo profesionalne vrijednosti i nezavisnost i ostanemo u službi javnog interesa građana i građanki. Od televizije koja je počela sa troje zaposlenih, jednom kamerom, nekoliko kompjutera i improvizovanim studijom, izrasli smo u modernu televiziju sa 10 zaposlenih koji svakodnevno rade na kvalitetnom, pravovremenom i objektivnom informisanju građana i građanki Prijepolja i regiona. Za 14 godina emitovano je 3605 informativnih emisija vesti i 604 pregleda nedelje, koji su podsjetnik na istrajan rad naše televizije na izveštavanju o događajima i pitanjima bitnim za život zajednice. Uz redovan informativni program proizveli smo na stotine specijalizovanih emisija i drugih medijskih sadržaja. Pokretali smo i bili podrška inicijativama građana i građanki, humanitarnim akcijama, promovisali uspješne i talentovane, ukazivali na propuste odgovornih. Televizija Forum prepoznata je kao prva televizija civilnog sektora u Srbiji i prva televizija na Balkanu koju su osnovale i vode žene, u želji da se aktivizam i borba za ljudska prava pretoče u kvalitetan informativni program. Od 2019. godine smo i prva lokalna televizija u Srbiji i regionu Zapadnog Balkana koja je pokrenula donacijsku kampanju i uz podršku svoje zajednice uložila u tehničku opremljenost. Uz podršku 81 donatora i donatorke prikupili smo 545.000 dinara, čime je ciljana suma premašena za 15%. Bila je to još jedna potvrda uzajamnog povjerenja publike i zaposlenih u televiziji Forum. Temelji i vrednosti na kojima televizija Forum počiva su javni interes, pre svega svih građana i građanki Prijepolja, regiona i Srbije, profesionalizam, poštovanje etičkog kodeksa novinara Srbije, zalaganje za poštovanje ljudskih prava i promocija rodne ravnopravnosti u društvu. Rad i zalaganje svih zaposlenih u televiziji Forum je prepoznat, o čemu svedoče brojne profesionalne nagrade u zemlji i okruženju i druga priznanja. Od nastanka podršku dobijamo iz svih sfera društva, pre svega brojnih svjetskih, evropskih i domaćih organizacija civilnog društva, institucija, donatora i prijatelja televizije Forum, čiji se krug neprestano širi. Svakako, najviše nam znači podrška vernih gledalaca i gledateljki. Tokom postojanja neretko smo bili i predmet kritika, pre svega onih koji su zalutali na medijsku scenu, a novinarstvom se ne bave zbog ostvarivanja i odbrane javnog interesa, već zbog lične materijalne koristi ili sa ciljem da kreiraju javno mnijenje po želji svojih nalogodavaca, vladajućih političkih struktura i različitih interesnih grupa. U godinama koje dolaze, nastojaćemo da opravdamo vaše povjerenje, uprkos brojnim izazovima sa kojima se svakodnevno suočavamo. Tim Limovizija iz Ekonomsko-trgovinske škole iz Prijepolja sa biznis idejom CodeCard učestvovao je u finalu takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju na kom su izabrane najbolja srednjoškolska i najbolja studentska inovacija. Takmičenje se od 2003. godine održava pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i ovo je prvi put da učestvuje neka škola iz Prijepolja. U takmičenju koje je 12. oktobra održano na Beogradskom univerzitetu učestvovalo je 15 studentskih i 27 timova srednjih škola iz 23 grada u Srbiji. Tim Ekonomsko-trgovinske škole iz Prijepolja uspeo je da se plasira u finale u kojem je 6 najboljih ekipa predstavilo svoju biznis ideju. Ideja sa kojom su oni se plasirali na nacionalno finale bila je zapravo ideja koju su pokrenuli njihovi, da kažemo, drugari od prošle godine. Oni su samo modifikovali uređaj, proširili mu mogućnosti, a uređaj se zapravo zove CodeCard, odnosno uređaj koji se postavlja na kolica u marketima, uređaj koji omogućuje više funkcija, prevashodno jedna da je potrošač u svakom trenutku informisan koja je vrednost robe koja se nalazi u korpi, ali i mnoge druge funkcije kao što je, na primjer, da se vidi sadržaj emulgatora koji se nalazi u samom proizvodu, da se pronađe proizvod, da se limitira iznos, recimo, suhomesnatih proizvoda ili da se limitira iznos kućne hemije. Jedan uređaj koji se iskreno nadamo će da predstavlja budućnost i da će takav uređaj se vrlo brzo naći u svim marketima širom Srbije, ako ne i malo šire. Od aprila ove godine, od kada je takmičenje počelo, učenici i učenice ove škole prošli su 3 kruga selekcije, koji su od njih zahtevali razvijanje i usavršavanje biznis ideje.
U okviru cele pripreme za ovo takmičenje uradili smo tri koraka. Ta tri koraka zapravo predstavljaju prikaz i potpuni pregled naše inovacije, dakle od toga kako je ona nastala, kako se koristi i kako sama funkcioniše, a zatim i kako se razvijala i naše planove za budućnost našeg tima i te inovacije. Ti koraci su zapravo biznis planovi i to su tri kruga takmičenja koji smo mi potpuno prošli i direktno se plasirali u finale. Jedan od koraka u takmičenju bilo je i kreiranje spota u kom bi se predstavila ideja i mesto iz kog tim dolazi. U prvom delu bazirali smo se na prirodne i kulturno-istorijske znamenitosti našeg grada, kao što su manastir Mileševa, freska Belog anđela, zatim džamija u Hisarđiku, slapovi Sopotnice, Sveti Bor na Kamenoj gori i sl. Dok u drugom delu videa smo želeli da prikažemo naš inovativni uređaj, samu ideju kako je on nastao i realizaciju i zašto je on jedinstven i potreban na tržištu cele Srbije kao i u našem gradu. Na kraju, u finalu u kom su zauzeli peto mesto, imali su 5 minuta da članovima žirija prezentuju svoju ideju. Imali smo veliku tremu, ali smo ponosni tako što smo predstavili naš uređaj. Posle toga usledilo je 5 minuta za pitanja žirija. Taj deo je bio jako neizvestan jer nismo znali kakva pitanja će nam postaviti, kao i kakav odgovor da damo. Međutim, dobro smo odgovorili na njihova pitanja. I kao šar na tortu sve smo morali da sumiramo u jedan zlatni minut. Zlatni minut je predstavljao kao rezime svega što je rečeno. Tenzija je bila velika, ali smo jako ponosni kako smo obavili naš scenski nastup s obzirom da nismo imali prethodnog iskustva. Za skoro 20 godina koliko se takmičenje održava, ovo je prvi put da neka od srednjih škola iz Prijepolja učestvuje, pa i plasman u finale ovako velikog i priznatnog nadmetanja. Veliki uspeh i za školu i za opštinu. U Prijepolju su u prethodnom danu potvrđena 4 pozitivna testa na koronavirus od ukupno 42 novozaražene osobe u Zlatiborskom okrugu. Prema posljednjem izveštaju, najviše zaraženih koronavirusom u Zlatiborskom okrugu bilo je u Užicu, 18. Slede Arilje sa 6, Požega i Prijepolje sa po 4 pozitivna testa, Kosjerica 3, Bajna Bašta i Čajetina sa po 2 osobe i Priboj, Nova Varoš i Sjenica sa po 1 osobom. U Prijepolju su od početka epidemije pozitivan test na koronavirus dobile 8.362 osobe, dok je u Zlatiborskom okrugu prisustvo koronavirusa potvrđeno 88.141 put. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u prethodnom danu obavljeno je 18 pregleda. Utakmicom protiv ekipe Drine iz Bajne Bašte odbojkašice Trenteksa u subotu počinju novu takmičarsku sezonu, ovog puta u drugoj ligi Zapad u koju su se vratile nakon 5 godina. Osnovni cilj ekipe je opstanak u ligi, mada treneri i igračice najavljuju i borbu za plasman u gornji deo tabele. Osvajanjem titule prvaka Međuregionalne lige Zlatiborskog i Moravičkog okruga u prošloj sezoni, odbojkašice Trenteksa izborile su plasman u drugu ligu Zapad. Nekada standardne učesnice druge, a povremeno i prve B lige, ove sezone očekuje znatno teži zadatak, ali u borbu ne idu sa belom zastavom. Liga je podmlađena, koliko imamo informacije, to su negde godišta kao i naše cure, borit ćemo se. Valjalo bi negdje da i uspjeh bude sredina tabele, možda čak i gornji deo. Vidjet ćemo sve od prvih utakmica kako ćemo otvoriti u subotu protiv Bajne Bašte. Biće veliki uspjeh ako i ostanemo ove godine. Liga ima 12 klubova, tako da je duga, mala je pauza samo u januaru mesecu, znači dosta utakmica, tako da nadamo se da ćemo obezbediti u ranom periodu opstanak u drugoj ligi. Uz odbojkašice je i ove godine generalni sponsor, kompanija Trentex, bez čije finansijske podrške bi teško mogle da odgovore svim izazovima koje donosi igranje u višem rangu. Ekipa je zadržala sastav iz prošle sezone uz nekoliko novih starih igračica. Ove godine nije bilo odlazaka, priključili su nam se 2-3 cure koje su napravili zbog škole pauzu godinu dana i počele su da treniraju. Dobro smo odradili pripreme. Sad na kraju, kad smo imali te prijateljske utakmice, imali smo pehove gdje nam se najbolji igrač povredio, pa je 2 nedelje pauzirala, ali srećom tu je vratila se.
Iskusnije za jednu igračku sezonu, odbojkašice spremno dočekuju start prvenstva i najavljuju veliku borbu. Kao svoju prednost vide to što se veoma dobro poznaju, jer dugo igraju zajedno. Pred nama je veliki izazov, mi ćemo dati zaista sve od sebe, potrudit ćemo se da ostvarimo što bolji plasman, da zauzmemo dosta bolje mjesto na tabeli, koliko to bude u mogućnosti, jer pred nama su zaista dosta iskusnije ekipe, tako da vidjet ćemo. Par nas smo pauzirali prošle godine zbog obaveza u školi i tako, ali smo se ove godine vratili na poziv trenera zbog toga što osjećamo potrebu da pomognemo ekipi. Ipak druga liga je veliki izazov, ali se nadam da ćemo uz veliki rad i trud i slogu uspjeti da što bolji rezultat ostvarimo. Mlada nam je ekipa i idemo to da opstanemo ove godine, pa ćemo da igramo naravno koliko budemo mogle. Potrudit ćemo se da ostanemo. Atmosfera je odlična, vratile sam se neke igračice koje nisu trenirale, tako da smo u punom sastavu i idemo u tu ligu da odigramo kako treba. Mladim odbojkašicama, uglavnom srednjoškolkama, bit će ovo prvi put da igraju u ovako jakom rangu takmičenja, što prema rečima trenera Mezilđića može da bude veoma bitan faktor. Vidjet ćemo kako će uticati na njihove glave. Mladi su, sigurno će biti straha i razočarenja ako se poveže 1-2 poraza, ali gledat ćemo da to na najbolji način prebudi. Daćemo sve od sebe, to je jedino mogu da obećam. Da ćemo se potruditi što je više moguće. A koliko su odbojkašice Trenteksa spremne za takmičenje u drugoj ligi, vidjet ćemo već u subotu kada ih u prvom kolu očekuje susret sa ekipom Drine iz Bajne Bašte. Utakmica se igra u sali osnovne škole Sveti Sava u Bostanima sa početkom u 15 sati. Nakon pobjede nad Studentom iz Niša na startu prvenstva, košarkašice Mileševke u drugom kolu druge ženske lige Srbije sastaju se ovog vikenda sa ekipom Ljubovije. Utakmica se igra u subotu u sali Prijepoljske gimnazije sa početkom u 16 sati i 30 minuta. I košarkaši Mileševca su domaćini ovog vikenda. U okviru drugog kola regionalne lige Zapad odigraće komšijski derbi sa ekipom Zlatara iz Nove Varoši. Utakmica se igra u nedelju u sali Prijepoljske gimnazije sa početkom u 16 sati. Rukometašice Prijepolja ovog vikenda očekuje gostovanje u Aranđelovcu, gdje će u nedelju u okviru četvrtog kola prve lige Zapad odigrati utakmicu sa drugom ekipom Bekamenta. Fudbaleri Polimlja u devetom kolu zapadno-moravske zone gostuju u nedelju u Čačku, gdje će se sastati sa trećeplasiranom ekipom Slobode. U isto vreme, fudbaleri Jasena svoju utakmicu devetog kola odigraće u Konjevićima. Protivnik će im biti domaća ekipa Jedinstva. Ovog vikenda novu takmičarsku sezonu počinju i odbojkaši FAP Rivnice. U okviru prvog kola druge lige Zapad na svom parketu dočekaće ekipu Gračica. Utakmica se igra u subotu u sali Prijepoljske gimnazije sa početkom u 19 sati. U četvrtom kolu regionalne futsal lige Zapad grupa A, futsaleri PP 192 gostuju u Užicu ekipi 92, dok drugi predstavnik u ovom rangu takmičenja, ekipa Aresa, putuje u Kraljevo na Megdan Karanovcu. Vikend akcija u Eskomercu. Ceken svež pileći karabatak 335 dinara po kilogramu. Voćna dolina breskva, litar i po, 115. Merix Jorgovan deterđent 10 kilograma plus korpa za veš 1299. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 21 stepen prognoza je za dane vikenda. Slično vreme meteorolozi najavljuju i za sljedeću sedmicu. Preko dana će preovladavati sunčani intervali uz stepen 2 iznad 20. podeljka u najtoplijem delu dana. Promjena vremena prema prognozi meteorologa trebalo bi da usledi u četvrtak kada je najavljeno na oblačenje sa padavinama. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Odložen početak grejne sezone u opštini Prijepolje. Opštinsko veće je donelo odluku da grejna sezona počne 1. novembra.
Šta žene dobijaju, odnosno ne dobijaju odricanjem od prava na nasljeđivanje i upravljanje imovinom? Pitanje je na koje su odgovori ponuđeni na konferenciji koju je organizovalo Udruženje Forum žena Prijepolja u saradnji sa UN Women. U subotu 15. oktobra televizija Forum puni 14 godina. Tog datuma 2008. godine emitovana je prva emisija Vesti. Od lokalne televizije sa troje zaposlenih izrasli smo u priznat i prepoznat medijski brend u zemlji i regionu. Tim Limovizija iz ekonomsko-trgovinske škole iz Prijepolja sa biznis idejom CodeCard učestvovao u finalu takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju. Odbojkašice Trenteksa u subotu počinju takmičarsku sezonu u drugoj ligi Zapad, u koju su se vratile nakon 5 godina. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 21 stepen prognoza je za dane vikenda. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.